1, 2, akcija, to je taj life. Život ko na slici, ali ne plaćam poreze. Pozdrav iz Panama City-a, iz Old Town-a, evo ga najveći tajkun je stigao tu. I sad idemo s našim ortacima na neku kaficu. I da uzemo malo paljevog novca. Ali evo da Vuk Đurišić čeka, da vidimo kakav je ovo grad i šta se ovdje u stvari dješava. Da li još uvijek ima krim? Ja, idemo vam. Ovo je stado de vizmo. Ovo je vrlo interesantno. Ovo je vrlo turisti, baš su malo. O, velika čupanamica. Posljednji don Evrope je stigao. Da vidimo s ovim amigosima šta se u stvari ove dješa. Tako da, situacija je relativno za kraj. Cinkeroši klasični, stigao je Vuk Đuričić, vaš šef. Ovo za pije vodu. Ovo je drugo, pa ću doći. Ne, ne. Kad sam vidio da ima brkove, neće živjeti se zmuša. Vaš šef je došao, pacovi iz Paname. Uzet ćemo celu državu. Gdje smo uzeli. Yeah.